Nakon međusobnih optužbi o krivičnim delima dva nekada bliska saradnika, koji su ujedno bili i najviši rukovodioci srpske policije, MUP je saopštio da će sektor unutrašnje kontrole pozvati na razgovor Dijanu Hrkalović i Nebojšu Stefanovića. Umeđu vremenu, bivši ministar policije Nebojša Stefanović napisao je na svom Twitter nalogu da će izjavu u policiji dati sutra. Sutra ću pomoći našim državnim organima da rasvetle događaje o kojima se govorilo u javnosti i da konačno dođemo do istine. Drago mi je da padaju u vodu i laži o tome kako imam nekakvu zaštitu, koje i plasiraju oni koji se plaše pravde. Podsjetimo, povodom javnih optužbi koje je iznala bivša državna sekretarka Dijana Hrkalović, Tužiloštvo za organizovani kriminal je saopštilo da takvi javni istupi nemaju nikakvu dokaznu snagu, da se ne mogu smatrati relevantnim i verodostojnim, podsjetivši da je ona imala priliku da govori pred tužiocem, ali je tada ćutala. Ipak, samo dan nakon ovog saopštenja, Više javno tužiloštvo u Beogradu naložilo je sektoru unutrašnje kontrole MUP-a da proveri navode bivše državne sekretarke date medijima, ali samo u delu koji se odnosi na policajca koji je vodio postupak hapšenja u slučaju Jovanjica, Slobodana Milenkovića. Da li ih zanimaju navodi bivšeg ministra, ostalo je bez odgovora. Naime, u tužiloštvu na pitanje insajdera da li će proveravati i navode Nebojše Stefanovića da je veza Dijane Hrkalović sa Belivukovim klanom bio neki visoki funkcioner policije, u višem tužiloštvu su rekli da je za to zaduženo Tužiloštvo za organizovani kriminal. Na isto pitanje sektor unutrašnje kontrole MUP-a nije odgovorio. Iako Stefanović nije naveo ime policijskog službenika za koga navodi da je bio veza državne sekretarke i Belivukovog klana, Dijana Hrkalović jeste, gostujući juče na televiziji Happy. Je bio prijatelj Nenada Vučkovića od Save? Da, znam da su imali neko poznanstvo. I to su bile, i on je bio na vječkim. U spisima mog predmeta danas i ta prepiska između Vučkovića i Belivuka. Brojne informacije koje ukazuju na to da je Veljko Belivuk bio povezan sa pripadnikom žandarmerije Nenadom Vučkovićem zvanim Vučko, novinar Insajder objavili su više tekstova, priloga i emisija tokom poslednjih nekoliko godina. Još 2016. Insajder je objavio i fotografiju na kojoj se zajedno na tribinama nalaze Veljko Belivuk, Aleksandar Stanković koji je kasnije ubijen i pripadnik žandarmerije Nenad Vučković. Vučković je jedno vreme bio u skupštini fudbalskog kluba Partizan kao predstavnik grupe navijača. Na pitanje novinara Insajdera kako je vođa huligana postao pripadnik žandarmerije, bivši ministar policije Nebojša Stefanović tada je rekao da tu nema ničeg spornog. Ne znam da li je vođa navijača, znam da je navijač Partizana, ali ne mislim da postoji krivično delo biti navijač ili vođa navijača. Odmah nakon hapšenja grupe Veljka Belivuka, odgovarajući na pitanje Insajdera, predsjednik Srbije rekao je da je pitanje povezanosti ovog klana sa državnim strukturama najvažnije pitanje i da se to proverava. Nakon toga i bivši ministar policije tvrdio je da se utvrđuje ko su sve bili saradnici Belivukovog klana. Jedini, i to za pomaganje u sudskom postupku ometanjem istrage, na optuženičkoj klupi do sada su se našli bivša državna sekretarka Dijana Hrkalović i načelnik u MUP-u Dejan Milenković. Po svemu sudeći, istrage, prvo one medijske, pa onda i policijske, još uvek nisu završene ili su tek na početku.